dobrodošli u kuću porodice Veljković na koncert Duše Jovanović I Stefana Ćirića. Koncert se održava u okviru manifestacije Dani evropske kulturne baštine, a u sklopu aktivnosti udruženja Stare kuće Srbije. Kuća porodice Veljković je u okviru Dana evropske kulturne baštine predstavila kolekciju srpske slikarke impresionizma Bete Vukanović. Izložene su 22 karikature iz zbirke porodice Veljković, kao I ulja na platnu I pasteli iz privatne zbirke prijatelja Bete Vukanović. Izložbu možete da pogledate po završetku koncerta. Uživajte u koncertu.